Fudbaleri Spartaka drugu fazu priprema za novu fudbalsku sezonu odradit će na Zlatiboru, gde je planirano da odigraju 4 prijateljske utakmice. Trener ekipe Petar Kurčubić put Zlatibora poveo je 26 igrača. Prvu utakmicu fudbaleri Spartaka će da odigraju 16. jula protiv ekipe Donjeg Srema. Prvi deo priprema karakteriše veliki broj igrača, igrači na probi. Imamo u skladu sa orijentacijom kluba normalno jedan veći broj igrača iz Podmatka, iz Palića, znači igrači koji su iz naše škole, koje prate godinama i koji sada polako kucaju na vrata.